Dobrodošli u Bedice vijesti. Ja sam Ina Pamukčić-Karagić, a ovo su vijesti dana. Jednosatni štrajk upozorenja brčanskih zdravstvenih radnika. Čistka u odjeljenju za poljoprivredu. Zakon o javnom preduzeću Luka konačno u skupštinskoj proceduri. Parlamentarna skupština BiH još uvijek neizvjesno kako će se naplaćivati RTV taksa. U sukobima u Ateni povrijeđena dva policajca. Međunarodni dan Roma u svjetlu brojnih problema. Brčanski zdravstveni radnici danas su jednosatnim štrajkom upozorenja iskazali svoje nezadovoljstvo radnim statusom koji je, po njihovim riječima, na nezavidnom nivou. Od postanka distrikta zdravstvenim radnicima nije regulisan radnopravni odnos. Od osnivanja javne zdravstvene ustanove Zdravstveni centar Brčko nikakva prava regulisana statutom i aktom nisu ostvarena, kažu učesnici štrajka. A to su dodaci na platu, znači minuli rad, rad sa izloženoj rizičnoj skupini pacijenata, dežurstva, pripravnosti, znači pripravnosti po tipu pasivnog i aktivnog pripravnosti, znači ništa ono što je u entitetima u okruženju, znači Federaciji Republike Srpskoj, što je davno bilo regulisano. Možda prilog u tome ide i činjenica da, naime, mi 15 godina kako postoji distrikt Brčko, nemamo kolektivni ugovor, što nama izuzetno otežava situaciju kada je u pitanju borba za naša prava. Tako da je ovo pokušaj, znači, da okupimo te naše političare, da okupimo naš upravni odbor, da im kažemo da smo mi ti ljudi koji čine, znači 80% uposlenika u zdravstvu, da smo mi ti ljudi koji čine zdravstvo Brčkog distrikta i da već davno trebalo da se obrati pažnja na ovo što se nama dešava. Štrajk se organizuje tako da se najhitniji slučajevi primaju i bivaju zbrinuti. Mi sad imamo u zgradi doktore koji brinu o najhitnijim, doktora i sestru koji brinu o najhitnijim slučajima. Znači, mi ne smijemo ugroziti zdravlje pacijenta. Iako je za izjavu novinarima bio zauzet, predsjednik Upravnog odbora javne zdravstvene ustanove telefonski je prokomentarisao da je urađen finansijski plan i program u koji su uvršteni zahtjevi zdravstvenih radnika. Cijelu situaciju komentarisala je i šefica odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge. Mi podržavamo svakako da se radnicima u zdravstvu uvede minuli rad i koliko ja znam na ovoj posljednjoj sjednici upravnog odbora podržan je taj financijski plan u kome je uvršten minuli rad radnicima u zdravstvu. Taj financijski plan treba da se proslijedi od strane upravnog odbora vladi koja će proslijediti dalje, znači, u skupštinsku proceduru i sve je sad na poslanicima u skupštini. Apsolutno od vlade, znači, ne zavisi ništa. Jer, kao što znate, Skupština je osnivač javnih preduzeća, Skupština je ta koja usvaja financijske planove, Skupština je ta koja daje svoju završnu riječ. O svim problemima upoznati upravni odbor, a na dopisu se oglušili tvrde ljekari koji su danas na sat vremena prekinuli svoj rad. Ukoliko prava radnika ne budu osigurana, stupit će i u generalni štrajk. Ovim putem ja se izvinjavam našim osiguranicima, pacijentima, jer će oni najviše da trpe zbog ovog, ali oni nas moraju shvatiti da je zapravo ovo jedini način da mi steknemo i izglasamo svoja prava. Informacija o zahtjevima za podsticaje u poljoprivrednoj proizvodnji za 2014. godinu našla se pred članovima vlade. Detektovane su brojne nepravilnosti koje datiraju iz ranijih godina i većina njih je u direktnoj vezi odjeljenja za poljoprivredu i poljoprivrednih proizvođača. Oko 9000 zahtjeva za podsticaje stiglo je u odjeljenje za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu u prošloj godini, od čega njih oko 5000 još nije riješeno. Ovako veliki broj zahtjeva ne odgovara realnom broju poljoprivrednih gazdinstava. O njima čak i ne postoji kvalitetan registar, iako je odlukom Vijeća ministara Bosne i Hercegovine iz 2009. propisano da to mora biti sačinjeno. To nas upućuje na činjenicu ili na sumnju da se tamo događaju i izvjesne nezakonite radnje koje omogućuju da postoji povlaštena kasta među poljoprivrednim proizvođačima koji mogu preko reda i dobiti poticaje i da ih dobiju više nego što oni uistinu zaslužuju. Zbog svih manjkavosti koje su uočene u procesu dodjele podsticaja, neophodno je pristupiti izmjenama Zakona o poljoprivrednoj proizvodnji, samim tim i pravilnika o podsticajima.
Trenutno je sva odgovornost smještena u resorno odjeljenje, što ni u kom slučaju nije dobro, jer onemogućava pristup drugim institucijama u procesu odlučivanja o dodjeli podsticaja. Možda je i to jedan od razloga zbog kojih se godinama vuče dug od 4,5 miliona, a sve zbog načina isplate podsticaja, odnosno prenosa obaveza iz jedne godine u drugu. 7,5 miliona maraka predviđenih za podsticaje u ovoj godini nisu upitni, ali da bi se realizovali mora doći do promjene zakona, kaže gradonačelnik. Zakon nije dobro napisan i da je svjesno pisan da bi mogli pojedinci donositi autonomne odluke. Ovakvo stanje više je neodrživo iz prostog razloga što će i dalje gomilati dugovanja koja mi ne znamo odakle dolaze, na koji način se kreiraju i način kreiranja ili planiranja financijskih sredstava ne prati tu dubiozu koja se stvara tijekom godine, a da se do sada vlada nije na ozbiljan način o tome informirala. Zbog svega navedenog neophodno je provesti niz mjera o kojima će se vlada detaljno očitovati naredne srijede. U međuvremenu je pravna služba dobila zadatak da u skladu sa Zakonom o državnoj službi pripremi akt kojim će izvršiti preraspodjelu jednog dijela zaposlenika iz odjeljenja za poljoprivredu u druga odjeljenja, a sve kako bi subjektivan pristup dodjele podsticaja bio eliminisan. Naredno zasjedanje Skupštine Brčko distrikta će biti 15. aprila. Tako je dogovoreno danas na pripremnom sastanku šefova poslaničkih klubova. Zakon o javnom preduzeću Luka pred poslanike dolazi nakon više od godinu dana različitih usaglašavanja. Predsjednik Skupštine ističe da je sve usaglašeno kada su u pitanju OHR vlada i skupštinska većina, te se može očekivati pozitivno očitovanje o ovom zakonskom aktu. Sam zakon bi trebao regulisati mnoge segmente kada je u pitanju funkcionisanja ovog javnog preduzeća, prvenstveno problem upravnog odbora koji je u sadašnjem sastavu oko 10 godina, a mandat mu je davno istekao. Ko je produžavao, da li su oni sami sebi produžavali, ne znam, ali tamo prvenstveno treba da dođe do promjene kad je u pitanju upravni odbor, to jest da se raspiše oglas o novom upravnom odboru i da se popuni to i da Luka može, ne kažem ja da nije ona i sad normalno funkcionisala, ali čini se novi upravni odbor da će doći jedno osvježenje kojim će Luka, kažem, kao sam rekao, očekuju se velike investicije u Luci, tako da sigurno da treba novi upravni odbor da preuzme tu taj dio odgovornosti. Na dnevni red su uslovno stavljena dva zakona iz domena pravosuđa, Zakon o vještacima i izmjene Zakona o sudovima Brčko distrikta. Da se dogovorimo da skupštinska komisija za zakonodavna skupštinska komisija zasjeda gdje ćemo pozvati njih i da usaglasimo, to jest da koje imam nejasnoća, da se te nejasnoće razriješe i da ide u skupštinsku proceduru. Na dnevnom redu će se naći i utvrđivanje javnog interesa za vršenje istraživačkih, arheoloških i konzervatorsko-restauratorskih radova na nacionalnom spomeniku Zidine Skakava Gornja. Poslanici bi trebali donijeti i odluke o davanju saglasnosti na odluku o raspodjeli neto dobiti iz 2013. javnog preduzeća Putevi, povećanja osnovnog kapitala tog preduzeća te raspodjeli viška prihoda nad rashodima Zdravstvenog centra Brčko. Biće raspravljano i o nekoliko izvještaja te informacije o prikupljanju i provjerama prikupljanja prihoda po osnovu naknada za upotrebu puteva Brčko distrikta u procesu registracije motornih vozila. Na 10. sjednici zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine zbog nedostatka entitetske većine nije usvojen zahtjev za razmatranje prijedloga zakona o izmjeni zakona o javnom radiotelevizijskom sistemu Bosne i Hercegovine po hitnom postupku. Još uvijek je neizvjesno na koji način će se naplaćivati RTV taksa, a ovaj zahtjev bit će usaglašen naknadno. Također, Zastupnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine usvojio je odluku predsjedništva Bosne i Hercegovine o učešću grupe podoficira Oružanih snaga BiH u operaciji podrške miru, odlučna podrška u Islamskoj Republici Afganistan, te zaključak zastupnice Aleksandre Pandurević i informaciju Centralne banke Bosne i Hercegovine o problemima korisnika kredita ugovoreni sa klauzulom o indeksiranju obaveze u švicarskim francima i mjerama preduzetim za rješavanje ovih problema. Vijesti iz naše zemlje i u narednim minutama.
Glavni tužilac Bosne i Hercegovine Goran Salihović upoznao je danas ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragana Mektića o tome da će u narednih nekoliko mjeseci biti podignut veći broj optužnica za ozbiljna krivična djela, organizovanog kriminala, pranja novca i terorizma. Salihović je na sastanku sa Mektićem rekao da će biti podnesene i optužnice protiv državljana Bosne i Hercegovine zbog nezakonitog priključivanja stranim vojnim i paravojnim organizacijama i učestvovanja na stranim ratištima, saopšteno iz tužilaštva BiH. U saopštenju se dodaje da je Salihović upoznao ministra o tekućim aktivnostima i radu tužilaštva Bosne i Hercegovine. Predsjednik Republike Srpske i SNSD-a Milorad Dodik izjavio je danas da će se lider SDS-a Mladen Bosić morati suočiti sa neistinom, jer protiv njega nema ni jedne pravosnažne presude ili optužnice koja bi dokazala Bosićeve tvrdnje da je ukrao milione konvertibilnih maraka. Dodik je na preskonferenciji u Banjoj Luci komentirajući pripremno ročište danas u Osnovnom sudu u Banjoj Luci po njegovoj tužbi protiv Bosića za klevetu, kazao da Bosić nema dokaza za svoje tvrdnje da je ukrao milione jer nema ni jednu sudsku presudu koja o tome govori, niti se protiv njega vodi krivični postupak. Bosić je optužio da je na današnjem pripremnom ročištu dao medijski značaj koji ne treba da ima, a da on vjeruje u sud i da će ga u ovom slučaju zastupati advokat i sačekat će presudu. Radnici tvornice transportnih uređaja Tuzla odlučili su da zamrznu započeti štrajk, dajući rok vladi Tuzlanskog kantona da do 17. aprila isplati zaostale plate i počne intenzivno raditi na povezivanju radnog staža. Predsjednik sindikata radnika ove fabrike Mehmet Terzić rekao je novinarima da je 20% radnika danas na radnim mjestima, nakon jučerašnjeg sastanka sa premijerom Tuzlanskog kantona, Begom Gutićem, koji je pozvao radnike da se vrate na posao. Gutić je pozvao radnike da se vrate u pogon i nastave proizvodnju da bi realizovali već ranije ugovorene poslove u vrijednosti od 700.000 konvertibilnih maraka, čime će između ostalog obezbijediti sredstva za buduće plate. Vlada Tuzlanskog kantona donijela je jučer zaključak kojim zadužuje ministra industrije, energetike i rudarstva da u roku od 2 dana na nivou ministarstva formira radnu grupu koja će u narednih 30 dana sagledati opravdanost i mogućnost izvršenja programa finansijske konsolidacije tvornice transportnih uređaja. Ministar trgovine Federacije Bosne i Hercegovine Aleksandar Remetić održao je sastanak sa radnicima Ferroelektra. Radnici su, kažu, novog ministra upoznali sa situacijom u ovom preduzeću te zahtijevaju da vlada podnese krivičnu prijavu protiv sad već bivšeg ministra trgovine Milorada Bahilja, kojeg smatraju najodgovornijim za propast preduzeća. Ipak ističu, ostaje nada da će se pojaviti kupac koji će im pomoći da vrati uzurpiranu imovinu, napuni rafe u skladištima, krenu s proizvodnjom i konačno dobiju 35 zasluženih plata. Cilj nam je vratiti povjerenje radnika Ferroelektra u Ministarstvo trgovine Federacije Bosne i Hercegovine i što prije otkloniti probleme koji se već godinama gomilaju, istakao je novoimenovani ministar trgovine Aleksandar Remetić. Tuzlanski radnici propalih firmi sa područja Tuzlanskog kantona udruženi u sindikat Solidarnosti i ove srijede su nastavili sa mirnim protestima pred sudom i tužilaštvom Tuzlanskog kantona. Obespravljeni radnici su sve više ogorčeni na rad pravosudnih institucija zbog neprocesuiranja predmeta u vezi sa privrednim kriminalom koji i dalje ništa ne poduzima i da otkriju krivce kako bi odgovarali za uništavanje brojnih firmi na području Tuzlanskog kantona. U Republici Srpskoj danas je počela isplata martovskih penzija. Penzije od danas mogu podići korisnici koji ih dobijaju putem poslovnih banaka, dok će isplate u pošti Republike Srpske početi od 10. aprila. Prosječna penzija iznosi 343 konvertibilne marke, najniža je 174, a najviša 1740 konvertibilnih maraka. Pratite centralne vijesti BDC televizije. U nastavku donosimo. Međunarodni dan Roma u svjetlu brojnih problema. U sukobima u Ateni povrijeđena 2 policajca. Osmi april u svijetu se obilježava kao Međunarodni dan Roma. Romi su najbrojnija nacionalna manjina u Bosni i Hercegovini, ali njihov status i dalje nije u skladu sa brojnostima i potrebama koje oni imaju. O tome smo razgovarali sa predsjednikom Udruženja građana Romina Djelu Brčko. Položaj Roma u Brčko distriktu i dalje nije adekvatno uređen, ali ako je suditi po riječima predsjednika Udruženja građana Romina Djelu, stanje se poboljšava, posebno kada je riječ o stambenom pitanju. 20. aprila kreće realizacija projekta izgradnje 11 stambenih objekata za romsku populaciju. Pozitivna stvar jeste i angažovanje referenta za obrazovanje koji će u maju stupiti na svoje radno mjesto. Imamo 92 učenika koji su od 5. do 9. osnovnoj školi. U srednjoj školi nemamo ni jednog upisanog za sada i u prvi razred za sada imamo 8 upisani. Znači, što se tiče zapošljavanja, to nam je stvarno slabo, nemamo 9 samo zaposlenih koji su jednog institucija kao u policiji da radi Brčko distrikta
i ovo su se ostalo, znači komunalno i ove druge sve. Znači nemamo nikoga da je nešto da je radi u nekoj instituciji, da je tako. Salihović je istakao problem izostanka romskog predstavnika u Skupštini Brčko distrikta, koji bi se zalagao i dao podršku u rješavanju problema ove nacionalne manjine. Imamo dobro sa institucijama, znači dobre podrške, imamo dobre komunikacije, pa trudimo se ako Bog da na godinu da vidimo koga ćemo kandidovati, da imamo i mi svog zastupnika gore ako Bog da, znači zaslužujući, trudimo se pa ćemo vidjeti kako će biti, glavno nećemo više dozvoliti da nemamo svog predstavnika. Pored problema u obrazovanju i zapošljavanju, Salihović je naveo i probleme sa zdravstvom, odnosno skidanjem starijih osoba sa evidencije Zavoda za zapošljavanje, čime oni gube pravo na besplatnu zdravstvenu zaštitu. U posljednje vrijeme veliki broj Roma priliku za boljim životom pokušalo je potražiti u inostranstvu, ali se mnogo njih vratilo u Bosnu i Hercegovinu. Meni je bio samo prioritet, znači što više obrazovanja i zapošljavanja. Znači obrazovanje, zapošljavanje, to ako prvo budemo to kako treba komunicirati, da to oprostajemo da bude kako treba, onda će i dalje da ide, znači ovo sve što kaže čovjek povoljnije i bolje. I, znači trebamo sa zaslugom, a normalno trebamo i mi Romi da se malo više angažiramo, jer ja hoću da kažem baš da se to čuju naši Romi. Naši Romi nisu puno angažovani. Salihović se ovim putem posebno zahvalio Omladinskom centru Vermont i policiji Brčko distrikta na velikoj podršci koju im pružaju. Najavio je sutrašnje čišćenje u naselju Prutače, te je ovom prilikom zamolio ljude da se angažuju kako bi očistili ovo naselje. Grčke vlasti su saopštile da su dva policajca povrijeđena, 9 ljudi je uhapšeno tokom sinoćnjeg sukoba grupe mladih sa policijom u centru Atene, nakon demonstracija nekoliko stotina anarhista, koji su tražili ukidanje zatvora sa maksimalnom sigurnošću. Policija je saopštila da je 9 ljudi uhapšeno pod optužbama za pokušaj nanošenja teških tjelesnih povreda, paljevinu i vandalizam, kao i da je privremeno zadržana još 21 osoba. Demonstranti su bacali molotovljeve koktele i kamenice na policiju, koja je uzvratila suzavcem. Vijesti iz svijeta i u nastavku. Grčki premijer Aleksis Cipras susreo se u Moskvi sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, koji je na početku sastanka kazao da dvije zemlje treba da pronađu način da unaprijede odnose. Cipras, koga neki analitičari smatraju trojanskim konjem Rusije u Europi zato što ima pomirljiv stav prema Moskvi, će se osim sa Putinom sastati sutra i sa premijerom Dmitrijem Medvedevom te razgovarati o privrednoj i trgovinskoj saradnji. 15 policajaca je ubijeno u zasjedi u Meksiku, saopšteno je danas iz kabineta državnog sekretara za sigurnost Alejandra Solorija, na koga je pokušan atentat prije samo sedmicu dana. Tvrdi da je napad na policijski konvoj osveta narkokartela za hapšenja koja su slijedila nakon tog pokušaja atentata. Stručnjaci kažu da bi zasjeda u saveznoj državi Jalisco mogla biti uvod u ofanzivu narkokartela protiv snaga sigurnosti, i to u vojnom stilu. Desetine boraca zajednice Huta sukobilo se danas sa lokalnom milicijom u centru jemenskog grada Adena, a sa džamija se poziva na džihad i borbu protiv snaga Huta, koji pokušavaju da zauzmu ovaj južni lučki grad, rekli su mještani. Isti izvori navodi da je nekoliko kuća zapaljeno nakon što su ih pogodile rakete. Huti, koji su saveznici sa vojnicima lojalni bivšem predsjedniku Aliju Abdullahu Salehu, ušli su danas u naselje Krater sa tenkom i dva oklopna vozila. Sukobi u starom dijelu Adena uslijedili su dan nakon što su borci iz ovog grada rekli da su potisnuli Hute i savezničke vojnike sa njihovih pozicija u sjevernim dijelovima grada. Borac Jaser Mahmud rekao je da su Huti potisnuti iz naselja Dar Sad, kao i da je ubijeno oko 20 njihovih boraca. Stotine letova otkazano je zbog štrajka francuskih kontrolora leta, koji je sazvao sindikat SNCTA za danas i sutra zbog spora oko uslova rada. Uprava za civilnu avijaciju zatražila je od aviokompanija da danas smanje broj letova prema i iz Francuske za 40%, a očekuje se da će najgore biti pogođeni avioni na dugim letovima. Irska niskotarifna aviokompanija Ryanair saopštila je da je morala da otkaže više od 250 letova, ali da očekuje da će taj broj biti vjerovatno veći, prenosi danas BBC. U saopštenju se ističe da nije fair što hiljade evropskih putnika mora da mijenja svoje putne planove zbog sebičnih poteza šačice francuskih kontrolora leta. U svjetlu sve češćih odlazaka naših građana u bijeli svijet trbuhom za kruhom i potrazi za nekim boljim životom, u statusu azilanata je i današnja izjava dana. Ja bi sam mislio da odem, ali eto, meni je nekako teško što kaže čovjek, moja je Bosna, moja zemlja, ponos, ja se opet ponosim sa njom koliko toliko, ali i vratit će se ono brzo. Većinom se vraća, znači vratilo se sigurno 30%.
Toliko u vijestima. Hvala na pažnji.